13. Međunarodni šahovski festival održan je u uslovima nestabilne epidemiološke situacije u kojoj se informacije i uputstva menjaju na dnevnom nivou, pa je zato okončan nešto ranije i poslednja takmičenja su se igrala ubrzanim tempom. Na otvorenom delu takmičenja učestvovalo je 100 igrača iz 12 zemalja, a favorit iz Italije, velemajstor Pierluigi Basso, opravdao je očekivanja i osvojio prvo mesto. Mladi Indijac Intermajstor Leon Luke Mendonca osvojio je drugo mesto, a na trećem se našao holandski velemajstor Ernst Sipke. Najbolji predstavnik Srbije bio je Intermajstor Miloje Ratković na četvrtom mestu. Organizatori festivala, Omladinski šahovski klub i turistička organizacija preduzeli su sve propisane i preventivne mere i veoma su zadovoljni disciplinom i odgovornošću učesnika. Odgovorno ponašanje svih omogućilo je da se takmičenje odvija bez ikakvih smetnji. Svi su nosili maske, igralo se za stolovima na propisanoj distanci, a prilikom ulaska u salu svakog dana je svima merena temperatura. Do kraja takmičenja ni kod jednog takmičara se nisu pojavile nikakve zdravstvene smetnje, a organizatori su nastavili komunikaciju sa takmičarima koji su otputovali. Neki su otišli svojim kućama, jedan deo u Bugarsku, a jedan u Sentu, koje je jedino mesto u Srbiji osim Paraćina gde su se odvažili da u ovakvim okolnostima organizuju šahovski festival. Prema povratnim informacijama, svi učesnici koji su otputovali iz Paraćina stigli su na svoje odredište bez ikakvih smetnji i među njima nema nikog sa simptomima infekcije virusom korone. Organizatori ističu da su uspeli da održe tradiciju i u teškim okolnostima organizuju festival na klasičan način uz mnogo volje, entuzijazma i odgovornog pristupa svih učesnika i organizatora.